Bošnjačka zajednica kulture Preporod Visoko počela je sa realizacijom niza kulturnih aktivnosti koje će trajati do kraja godine. Početak je najavila izložba slika akademskog slikara Ismeta Hadžića u prostorijama Bošnjačke zajednice kulture Preporod. Sutra u 18.30 minuta slijedi promocija zanimljive knjige. Autor je dr. Emir Demir iz Kaknja, naš komšija. Knjiga se zove Bosansko-Hercegovačka pristaništa Neum klek sutorina u osmanskim dokumentima 19. vijeka. Knjiga je e, s, napisana na osnovu dokumentata iz osmanskog perioda i, ovaj, i korespondencije međunarodne koje su vršili osmansko carstvo koje je već tad poljuljano bilo i sa austro i sa ostalim susjednim državama. Ta dokumenta i ta, to područje pristaništa Bosansko-Hercegovačkog pokriva praksu sa teritoriju tri države, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske i izuzetno je značajno dijelo i za te države, ne samo znači za Bosnu i Hercegovinu. Isto tako u, tom, u toj knjizi se nalaze i katastarski izvodi i, i vlasnički dokumenti određenih područja, ovaj, određeni parcela na, na tom području, što baca jedno potpuno novo istorijsko svjetlo na, na teritoriju Bosne i Hercegovine i na, na događanja u tom periodu. Promotori knjige su doktorica Ramiza Smajić, naša sugrađanka, i magistar Alen Zečević, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod Kakanj. Petak, 31. maj u 18 sati i 30 minuta u prostorijama Bošnjačke zajednice kulture Preporod Visoko, ulica Alije Izetbegovića. Prava prilika za neke nove spoznaje o historiji Bosne i Hercegovine.